Pozdrav našim gledateljima, pratiteljima, simpatizerima, ljudi koji podržavaju naš rad. Imali smo malu stanku, ali za to vrijeme imali ste prilike pogledati naše prijašnje emisije, znači ono što smo do sada snimali. Možemo reći da je ova sa gostom, sa Nikolom Kajkićem, istražiteljem Nikolom Kajkićem, bila najgledanija. I ovaj, koristimo u priliku da još jedan put zahvalim Nikoli što je došao ovaj, da snimimo to. Znači, doputovao i odradio sve. I sigurno će biti prilika još za takve susrete i takve emisije sa zanimljivim gostima koji se nadovezuju na neke priče koje ovdje iznosimo i koji iznose svoja vlastita iskustva o tome što se događa u državnim institucijama, gdje se zaustavljaju te istrage, ko ih opstruira, s kojim interesima itd. Današnja tema, odnosno tema ove epizode je razotkrivanje i prikazivanje određene dokumentacije i određenih dokaza koji ukazuju da je izvršni direktor, znači, bacao jednu sumnju na njegov rad, na rad Fabrisa Peruška, izvršnog direktora Fortenove, u kontekstu toga da li je odluke koje on donosio su bile za dobrobit tvrtke Fortenova grupacije ili su bile za dobrobit i za materijalnu korist određene grupe ljudi. Konkretno govori se, mislim, na skupinu ljudi vezanu uz Pavu Bujnovca i cijelu tu PPD grupaciju koja se sastoji od bivših djelatnika SOA-e, vladinih nekakvih službenika, zamjenica ministara gospodarstva, znači cijele te jedne strukture koja je u stvari iznikla iz državnih organizacija, državnih ustanova i službi i postala na neki način svojevrsna država u državi. E sada, što se tiče cijele priče, Agrokor je jedna veoma široka, kompleksna materija. Mogli bi sad razgovarati o Lex Agrokoru, o tome kako je donesen taj zakon, koje su posljedice tog zakona, koliko je novaca potrošeno na takozvane konzultantske usluge i restrukturiranje Agrokora, znači još od razdoblja ovoga Ramljaka, prije toga, znači svi tih ljudi koji su bili dovedeni kao zapravo neka vrsta vladinih službenika, vladinih menadžera da upravljaju, koliko su oni zaradili, koji su novac dobili i koju korist izvukli. Ali to je jedna druga tema. Ono što konkretno ćemo se ovdje fokusirati je jedan primjer, znači jednog slučaja gdje je Fabris Peruško kao izvršni direktor donio odluke koje se mogu, matematički se mogu izračunati, donose određenu štetu Fortenove, znači Konzumu, odnosno Fortenova grupaciji, u iznosima koji se mjeraju desetinama milijuna eura. Prije to pisao sam više puta o slučaju NF Root, znači kako se postepeno dobavljače Konzuma, uzgajivače krumpira, raznih drugih proizvoda, općenito domaće proizvođače, pogotovo one manje, izbacivalo i kako su svi bili prisiljeni de facto da posluju sa NF Rootom, da ona postane kompanija koja je glavni distributer, odnosno glavna spona između trgovca Konzuma i proizvođača. Tu je dosta ljudi ostalo bez posla, dosta ljudi je propalo i to se počelo događati u vrijeme kada Pavao Vujnovac nije bio značajno ušao sa svojim kapitalom u Fortenova grupu, znači kada je imao nekakav manji postotak i samim time bi logika stvari govorila da je trebao imati i manji utjecaj na donošenje odluka. Nažalost, izvjesno je da je on imao puno veći utjecaj, odnosno da je već kada je vlasnički imao nekoliko postotaka udjela u Fortenovoj, da je već u tom trenutku mogao utjecati na odluke, izvršne odluke same kompanije. Što se vidi iz tog slučaja NF Root? E sada, moramo se malo vratiti za ovu temu malo u prošlost. Za vrijeme Ivice Todorića, njegove vladavine Agrokorom, Agrokor je na neki način skrivao dio svoje imovine. Skrivao ju je tako što su druge tvrtke bile vlasnici nekih nekretnina i onda su fiktivno poslovale sa
Agrokorom, odnosno s Konzumom, na način da su im recimo iznajmljivali prostor. Taj prostor je u stvari bio u Agrokorovom vlasništvu, ali formalno na papirima, znači ovako na prvi pogled se činilo da se radilo o nekakvim drugim vlasnicima. Konkretno, i da budem precizniji, radi se o prostorima, znači Stela nekretnine i Ciglana nekretnine u Zagrebu, to je onaj veliki Konzum tamo na Črnomerece, okretištu, to su vlasništvo te Stela nekretnina i Ciglana nekretnine bile su mađarske tvrtke. E sada kada se jednom opširnom istragom idete dalje, dublje u tu priču, onda se saznate da su te mađarske tvrtke bile kreditirane, znači dobivale su bespovratne zajmove od Agrokor Cuga. Agrokor Cug je opet kompanija iz sustava Agrokor, osnovana u Švicarskoj, koja je u Mađarskoj, znači tim tvrtkama izdavala zajmove. Te tvrtke su onda ušle vlasnički i preuzele Stela nekretnine i Ciglana nekretnine i godinama i godinama taj dug prema njima od strane Agrokora se gomilo, dug za najam. Za najam tih prostora, da je narasao do sve skupa nekih 27 milijuna eura. I kad je Ivica Todorić izbačen, znači kad je njemu oduzet Agrokor, te tvrtke su tužile su normalno Konzum, tražile su isplatu tih najmova, tražile su da im se taj novac plati. I Agrokor se u tom trenutku onda obranio sa argumentom, izvađeni su papirologija, znači dokumenti iz kojih se vidjelo da postoji takozvana call opcija, a to je da Agrokor vrati svoje vlasništvo nad Stela nekretninama i Ciglana nekretninama, odnosno da ih preuzme temeljem tih prethodnih zajmova. Time je na taj način ta pravna bitka razriješena postavljalo se jedno pitanje onda što se dalje događa. Umjesto da Agrokor onda i u praksi to i učini, preuzme Stela nekretnine i Ciglana nekretnine temeljem tih prethodnih zajmova, a Agrokor Cuga, uprava Agrokora, znači ko Fabris Peruško, oni čine nešto drugo. Jedino što su trebali učiniti je zapravo vratiti još nekakav dug prema Zagrebačkoj banci, koja je imala hipoteku nad tim tvrtkama, odnosno nad tim nekretninama njihovim. Ali, umjesto da Agrokor to čini, makar je imao pravo da prvi da preuzme taj dug od Zagrebačke banke i mogu je to učiniti, oni to ne rade, nego prepuštaju to nekom drugom. Prepuštaju, znači, da dug preuzmu tvrtke koje se mogu dovesti u vezu sa Pavlom Vujnovcem, znači sa ljudima iz PPD-a, i time za minimalni iznos od nekakvih, mislim da je u pitanju 12 milijuna eura, zatvara se taj dug i Pavao Vujnovac, odnosno posredno Pavao Vujnovac, ali te tvrtke koje su se mogu povezati s njim, postaju vlasnici Stela nekretnine i Ciglana nekretnine. Što se tada događa? Znači, Agrokor se odrekao svog vlasništva, imao je cool opciju da ih preuzme, da ih vrati nazad u svoj portfelj, da ovlada tom imovinom, samo da je trebao platiti taj dug prema Zagrebačkoj banci, koji u odnosu na vrijednost tih nekretnina, koje su oko 60 milijuna eura, je minoran. A Agrokor to ne čini, prepušta to grupaciji koja se, odnosno ljudima koji se vezuju s Pavlom Vujnovcem. Oni za tu minornu cifru, za taj dug, za taj novac, znači za sitan novac praktički dobivaju te nekretnine, ali to nije sve. U trenutku kada oni postaju vlasnici Ciglana nekretnina i Stela nekretnina, taj isti Agrokor, odnosno Konzum, napokon im plaća taj dug za najam koji se gomilao godinama i godinama i koji iznosi nekakvih 27 milijuna eura. Što vam u prijevodu znači da je automatski zatvaranjem duga prema Zagrebačkoj banci ti ljudi koji su preuzeli Stela nekretnine i Ciglana nekretnine automatski su zaradili dvostruko veći iznos od onoga, više nego dvostruko veći iznos od onoga koji je bio cijena, znači duga, da se da vraćanja tog duga, i još su zadržali te nekretnine
I normalno nastavilo se dalje poslovati s Konzumom u smislu plaćanja te rente. I šteta, procijenjena šteta za Agrokor ovdje iznosi više od 60 milijuna eura. I to je vrlo jednostavno i lako dokazivo. Znači, ovo je sad poruka istražnim tijelima što one trebaju činiti u ovom slučaju. Dokazni materijali se nalaze u Republici Mađarskoj, u Republici Hrvatskoj. Zašto u Republici Mađarskoj su vezano uz te zajmove, kako je novac tijekao, koje su uplate bile novca, postoje tragovi jasni, neke ćemo tu prikazati, drugi dio dokumentacije ćemo u nastavcima demonstrirati, odnosno prikazati. Tako da, ako postoji volja istražnih tijela sa nalogom i sa traženjem dokumentacije sa mađarskih sudova, s mađarskog suda trgovačkog, sa sudova u Hrvatskoj, može se, ovo što sam sada opisao, znači ja u biti prepričavam samo dokumentaciju, dokumenti su ti koji su dokaz, ovo što ja sada činim je da ih objašnjavam. Znači, kad se to sve skupa kronološki sagleda, jasno je što se dogodilo. Agrokor je mogao izvršiti povrat svoje imovine na način da zatvori dug prema Zagrebačkoj banci, vrlo jednostavno, ali to nije učinio jer je trebao omogućiti jednom grupi ljudi, uvjetno rečeno, znači povezani sa Pavom Vujnovcem, da oni to preuzmu i da na taj način nastave izvlačiti novac iz Agrokora. To je puno veći krimen i teže kazneno djelo i teža sumnja i sumnja na teže kazneno djelo od onoga što se prodavalo, znači ovi Konzumi u, ne znam, u Vukovarskoj i tako dalje, gdje se govori o tome je li njihova cijena ili je li njihova vrijednost veća ili manja. Ovdje nije poanta u tome jesu li oni nekome spustili cijenu vrijednosti nekretnine, jer se ona može na različite načine vrednovati i postoje sad procjenitelji koji će reći jedno ili drugo. Ne, ovdje se Agrokor odrekao, odnosno današnja Fortenova, se odrekla svoje imovine da bi netko drugi stekao tu imovinu i postao njen vlasnik. To je direktna šteta i kazneno djelo i sumnja na kazneno djelo koje je vrlo lako dokazivo. Gospodin Peruško nije htio odgovoriti na pitanja vezana uz ove transakcije. Prije više mjeseci sam im slao mailove, govorim direktno o Fortenovoj grupi, a nedavno sam prošli tjedan poslao i njemu na njegov privatan broj, odnosno na njegov broj koji on koristi, mobitela, preko WhatsAppa, službeni upit sa 5-6 kratkih pitanja vezano uz ove transakcije. Apsolutno nikakav odgovor nisam dobio, što me posebno ne čudi, jer nekoliko puta smo prolazili kroz ove materijale, kroz ovu dokumentaciju i nesumnjivo je da su te mađarske tvrtke koje su imale u vlasništvu ta mađarska tvrtka Twitter, znači imale su u vlasništvu Ciglana nekretnine i Stela nekretnine, nedvojbeno su one dobile te zajmove od Agrokora i samim time kad su one preuzele Ciglana nekretnine, to je zapravo preuzeo Agrokor, odnosno Agrokor ili Konzum poslovao je sam sa sobom i iznajmljivao je sam sebi prostor, što je česta praksa u tim trgovačkim lancima. Prošle godine, znači odnosno ove godine ranije u emisiji Kreator istine koju sam s kolega Marko Ljubić i ja smo imali na Mreži TV, kao primjer sam navodio i Drogerie Markt DM, gdje postoji opravdana sumnja da osoba, znači Mirko Mrakušić koji upravlja tim DM-om, koji je generalni direktor zadnjih 20 godina tu, je povezan sa poslovnim prostorima koji se iznajmljuju u tom DM-u, odnosno da on kreira i dogovara projekte spajajući interese, pokušavajući spojiti svoje interese sa interesima kompanije i pritom koristi čovjeka koji je njegov predstavnik, znači koji čuva njegov kapital, njegove prostore. I o tome je informirano i čelništvo DM-a u Austriji i Njemačkoj, provedena je čak i istraga, Grenton Thornton je neke svoje nalaze poslo, ali oni nisu odreagirali. Iako postoji korespondencija, znači WhatsApp grupa, koja se može vještačiti i pogledati su autentične poruke, iz kojih proizlazi da je Mirko Mrakušić bio taj koji je dao naloge za
pravljenje, tako za izgradnju tog Z centra. Z centar, to je veliki poslovni centar koji automatski ima IDM i sve ostale prostore, ali iz te korespondencije, iz te prepiske, iz te grupe, WhatsApp grupe, proizlazi da nije neko drugi, nego da je Mrakušić bio taj koji je suvlasnik tog Z centra i samim time on kasnije kada iznajmljuje to DM-u i ulazi u poslovni odnos, posluje opet sam sa sobom. Odnosno funkcija direktora sa privatnom osobom ili privatnim poduzetnikom koji se nalazi iza isturenog igrača, znači nekako predstavlja njegov kapital. To su sve stvari koje bi trebali jasno ispitati država, jer gdje se skriva neki kapital, gdje neko nekoga predstavlja nominalno, postoje uvijek i sumnje na nekakvu, ajmo reći, skrivanje prihoda, stvarnih prihoda, stvarne dobiti, stvarnog kapitala, što je porezni, uvjetno rečevo, prekršaj ili veća vrsta malverzacije. Koliko se to događa na razini cijele Hrvatske je isto veliko pitanje i u kojoj mjeri je tu država oštećena je nešto što bi se trebalo proanalizirati, naravno pod uvjetom da na vlasti i u državnim strukturama i službama postoje ljudi koji uistinu strateški i operativno smatraju da treba zemlju dovesti u red i da kapital, da kapital koji posluje, hrvatski kapitalisti, znači poduzetnici, trebaju biti društveno odgovorni, socijalno odgovorni, ali i odgovorni prema svojim obvezama prema državi i u smislu prikazivanja svojeg stvarne imovine i stvarnog kapitala. Eto, ovo sada, znači, što smo prikazali, ovu dokumentaciju, ovo sve je samo dio te priče. Uzmite u obzir da što se još događalo unutar Fortenove i na koje još druge načine gospodin Peruško eventualno pomogao ili donio odluke koje su na štetu kompanije, a donose korist jednoj uskoj skupini ljudi, grupi ljudi, mi to još ne možemo u ovom trenutku znati. Ali ovdje imate konkretan jedan frapantan primjer gdje se Fortenova odrekla svoje imovine koju je mogla vrlo jednostavno vratiti i onda ne bi morala platiti taj najam, tih 27 milijuna eura, jer je to bio njen prostor. Znači, taj dug bi bio bespredmetan u tom smislu. Tako da 27 milijuna eura je platila nešto, dug koji nije moralo platiti, odrekla se svoje imovine koja je ogromna, znači preko 50 milijuna eura, u svakom slučaju to vrijedi, sve zajedno. I to sve da bi netko treći zaradio. Zašto bi gospodin Peruško to činio? Zašto bi ljudi koji dovode tu kompaniju, osim ako ni oni sami nemaju neki materijalni interes, meni se čini zbunjujuće, znači ili se radi o nesposobnosti, previdu, što je malo vjerojatno, mediji jesu pisali o tome da on usprkos tim svim prihodima koji jesu visoki, govorimo o nominalnim prihodima, prijavljenim prihodima kao izvršnog direktora Fortenove, gradi imovinu, kupuje imovinu, da mu se imovina dosta povećala kad je preuzeo te funkcije u Fortenova, i tu bi možda trebalo isto napraviti jednu analizu korespondencije, s kim se on sastaje od kad je preuzeo tu funkciju, koji su mu bili kontakti s gospodinem Vujnovcem, njegovim operativcima, ljudima iz te grupacije PPD-a. Trag neki mora postojati, službe bi nešto morale raditi. Nažalost, opet, problem je taj što dio ljudi iz tog sustava danas radi uz Pavu Vujnovca, govorimo o gospodinu Jurčeviću koji je bio visoko rangiran u SOA-i, raznim drugim ljudima koji su vodili obavještajne službe, koji imaju informacije o drugim osobama i koje sasvim sigurno na neki dan danas rade u SOA-i na visokim pozicijama, neki će reći da ih čak i vode. Tako da je to je onaj problem koji mi imamo. Mi imamo Todorić, Ivica, koliko god je bio moćan, nikada u jednom trenutku nije inkorporirao, integrirao u svoju kompaniju ljude iz sigurnosnog sustava, policijskog sustava, odnosno bio je onaj gospodin Benko, mislim da je radio kod njega i tako, ali nije išao tako široko. I nije stekao, izgleda da nije stekao ni približno tu moć, tako da ima odstupnicu, odnosno ga država
mora čuvati jer je on moćniji od same nje, odnosno jer je toliko duboko prodro u državne strukture da ga se ne može maknuti. Mislim da je u tom smislu gospodin Vujnovac prevazišao okvire gospodina Todorića i da je to vrlo opasno za Hrvatsku, za njenu sudbinu u kontekstu donošenja političkih odluka, ali i same klime koja vlada u našem društvu u smislu jednakih prilika za ostvarenje nekakvih uspjeha. Jer ako imate monopol takav, onda svakog tržišno natjecanje pada u vodu i to se reflektira i na sve ostale sfere, jer Vujnovac se ne bavi samo i ta skupina ljudi samo energetikom, oni su i u turizmu, hoteljerstvu, i u, ne znam, građevinskom sektoru, bave se svim živim i naravno trgovini, tako da kako su postali kompanija koja apsolutno svim segmentima gospodarstva, mi ne možemo govoriti o tome da drugi imaju jednake prilike, da se natječu za nekretnine, za određene poslove, za određene sredstva, već se nalaze u podređenoj poziciji, što je opet, kažem, loše za tržište i loše za Hrvatsku i njeno kompletno društvo. Eto, to je toliko za ovu epizodu. Vidjeli ste sve, malo promislite. Nadam se da ovo gledaju i ljudi koji se bave istragama u USKOK-u, PNUSKOK-u, Odjelu za gospodarski kriminal. Evo, stvar je vrlo jednostavna. Dokumenti su vam, znači, u Mađarskoj, fino kod istražnog sudca po nalog. Ovo vam je dovoljno za početak istrage. I to je to. Eto, hvala i vidimo se uskoro opet.